أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري. ربي اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك رب يحضرون. ربنا اتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا. وسوره نزلناها انا يا سنكد اوتشلا بوسل افدست ما ماتي اوتشلا تو ناش وجا تو ناس اوتشو ده سوره نزلناها اوتشي بوسل افدست. Ja znam ko je nije sad naučio. Nije moja mati to iz glavi izmislila, nego je ona od nekih hođa čula. Od koga su te hođe čule, ne znam. Baš posle avdesta. I što baš posle avdesta? Evo ja nešto kontam. Sigurno bi ova braća i ovi ostali sunetlijevi, hadisi, doktori kazali da ima na tu temu neki povjerljiv hadis, ali nisam čuo. Nisam. Ali ova sura znači govori o spuštanju Kur'ana. Allah ga je spustio u noć kadra, moćnoj noći. Lejletul kadr znači noć moći. Eto, to je prevedeno. A sad 27. je uzet kada je 27. noć to bilo. A ona je moćna noć. To baš u noći. Zanimljivo da nije Kur'an objavljen po dani već po noći. Zanimljivo. Sve to ima svoje šarete. Što po noći? To svjetlo koje, kaže, se spustilo na prvo nebo odjednom. Iz tog neba je onda se objavljivalo 23 godine. Onda je bilo, kad su oni govorili, zašto mala nije odjednom spušio Kur'an? Va kala ne kafira vla nuzi alihil Kur'anu džum letem vahide. Kao jedna cijelina, jedna rečenica. Zašto nije tako objavljeno kod priješnje knjige? Allah kaže, kadalike nam sebite bihi fuadeke. Mi smo to tako da ti srce smirano bude. I valja, sila je to da to odjednom se spusti. I vratel naho tartila i mi smo ga tako postepeno, polahkono, čisto, razgovjetno. I zato i kaže se vratel ili Kur'an tartila, uči Kur'an razgovjetno. No, jer ovo je pravilo, nije kao u engleskom, u njemačkom. TSCH će se začita Č, to je van svake pameti. U arapskom jeziku slično koji u nas, čitaj kako piši. Baš tako. To je baš jednostavno izgovor harfova. Ako znaš da je H, čitaš ga H. Ne ima nešto sad označavanje. On zna, ima svoj oblik i svoj izgovor. A ne sad S, C, H, Š ili u engleskom piše cow, sin, a čita se cousin. Cousin, rođak. To ko tiško naučiti. Valja znat sad čitat. Naopako. Suprotno onome kako vidiš očima. Moraš kontra svojom logikom čitati engleski. Arapski čitaš baš kako piše. E, tu noć, eto, salazi Džibril i ruh. Melek, ruh, misli se na Džibrila i melek. I sad ja nešto kontra, sad ova osoba što mi pričala, ako mi je tuhaf, da, kaže, mene kuda je nešto dirnulo ovako. A stoji tamo da Džibril malo te, ono, očešece od tebe, ako potreš tu noć, ako su i badetu, pa te malo dodirni. Kaže, kuda me je ovako niz rame dodirnula. Jest. Džibril uđe u svačiju kuću. Kako uđe, Allah zna. Samo ne ulazi da ima pas. Svinj, jel, zvono i slika.
Eto, kada je rekao, jel meni grije držaš? Ma nije pitanje, jel ti grije, volan? Ma neće ti melek, evo, Džibri uđe, da ne sve noć, neće ti, nikad neće učistiti čisti melek. Neće ti uđe henem zbog toga, ali neće imati ljepote. Eto, i ono je, kaže, spas do zore, hajde ti sad to sve ukalkuliši, ali nebitno, kad je neko svaku noć na jaci, na teraviji, pa ufatit ćeš. Kaže, šta to moraš više, pa dovoljno ti teravija, jacija i saba džematno, eto, nisi odmah profilo ili kader. Odmah, ne treba se žalostiti, onaj ko je na saba, na jacija bi dolazio, on je ufatio ili kader. Ja sam danas rekao na džumi. I trebalo bi probati, nisam ovako 4 sabaha ići u džamiju, da nijednog ne preskoči. Kaže, imaš garanciju za džennet, ja nismo nafik. Da ti se osladimo, da vidiš kako je fino 4 jutara da ne prekineš. I tam stoji u poslanikovoj džami 8 dana, ako provede i 5 puta, 8, 5, 40, kaže, ko klanja poslanikovoj džami, 40 svakata. Ima isto tu garanciju. Zato nekad neki hađe mogu biti 8, neki budu 6, 7, ne, baš fali im uvijek jedan dan. Tako se nekao našima hađe, nekako bi trebalo gledao se našima. Ja znam kad je bio jedan moj šeh, Jaran, pa onaj, mi odnosimo ono, kad ja ću još ovdje ostati, došao sa svojim džipom, ne znam s čim je došao. Pa ja ću kar još ovdje kod svog poslanika biti, još ću ja, mogu ja doći kasnije. Ali on je samostalan, mora da još bude pored Pingambera i da tu uklanja vaktove. Iako je tam 100.000, ali on voli biti kod poslanika, razumijem, to, aj ti to sad tumači. Aj to tumači. Kad opet Bilal je znao šta znači u Medini živiti, a nije mogao više podniti da tu gleda Pingamber u mezar i da ezan uči, otišao iz Medine. Nije mogao, ne mere učite za ana više. Samo još jednom prošao, došao da proći i još jedan Muhammeda Rasula i ne zaplako, nije mogao ni proučiti. To su neopisive stvari ljubavi. Kako to tumači da on sad bježi od ljubavi? Stvari bježi da ne mere to izdržati. I zna kome je ezan učio, koga je na sabah budio i više nema toga. Bilal ibn Rabah. I mi to svjetlo imamo, da slušamo, da učimo. Mi nismo, morate me večeras gledati, ali, ne znam, 8:30 na ICI Kakanskoj televiziji. Tu sam baš nešto govorio o tome. Kako mi, ja kako sad vučim ruke i to tek vidim koliko je Kur'an istina, koliko je Kur'an svjetlo, moć, uputa, što se to, taj šetanski, džinski svijet boji Kur'ana. Što se boji kuranski prijetnji? Zašto? Zašto se mi ne bojimo? Jesmo mi svjesni šta nam, s čime nas je Allah počastio? S čime nas je Allah počastio? Ma veli da nismo. Kjafiri su malo, nisu kjafiri svjesni, kjafiri samo ostraha se ponašaju tako kako smo našli, jer je strah Kur'ana. Strah, ostraha. I pali to. Ali džaba pali listove, kad je Kur'an u glavama, kad je Kur'an u Allahovom vječnom znanju. Ne mogu to zapaliti. A? Znači, ljudi se uvijek boje istine. Nikad se nisu lađe bojali. A Kur'an je istina. I ne mere se to, kaže, Allah ga čuva, ne mereš ti to paliti koliko hoćeš. I Pingamber je istina. I znaju to i oni. Znaju, nije on davno živio. On je u novoj eri živio. I zna se njegov mezar. Znaju to oni svi. Ali mržnja ili strah je ta prepreka. I to znanje sa šeitanom je prepreka da dođeš do istine. Mnogima ljudima znanje problem. Problem zato što im znanje sprečava da dođu do istine. Ne daje im njihova oholost znanja, jer oni stvaraju znanje kao moć. Znanje je moć. I jeste, znanje i Kur'an je objavio se na prvoj riječi ikre. Čitaj, ne nakon nešto ponavljaj. Ne baš čitaj. Kara je, znači čitati. Od toga je izveden Kur'an, kara je jakra u Kur'anu, ono što se čita. Nije uči. Ono kao saznaj, izučavaj. Ne, nego čitaj. I eto, kad nama smo ono objavljeno, ovo svakom objavljeno. Nije Allah rekao, o vi, Arapi, čitajte. Ma jok, nego ikre, prva riječ bila ikre. Ali samo kako da čitaš? Sa bismi rabike, sa imenom gospodara, da znaš ko te je stvorio, bolan. Bismi rabike, eladi halek, koji te je stvorio. To, koliko. Kad je vidi, kad je nama je Allah objavio prvu riječ muslimanima, ikre mi opet. Pa kome je nama, bolan? Allah je se objavio cijelom čovječanstvu.
Koliko tu mislimo, ja tamo da je Kur'an samo nama objavljen. Pa Kur'an je objavljen čitavom univerzumu. I hajvanima, i svakome, on je svjetlo za sve. Ovo je nur. Nur, svjetlo i za hajvane i za mineralni svijet. Za, baš za mineralni. Kako se kaže ono, onaj, u biljnom svijetu, onaj, flora i fauna. Kad je nama je Kur'an Allah objavio. Pa jes nama svima, ne samo nama muslimanima. Pejgamber je za sve. Nije samo za Arape, neki je on Arap. Jer je on rahmetan li lalimi, on je milo svim svjetovima, i džinima, i svi čitovac i oni. Što bio sam samo nam muslimanima. Nije vjera privatna stvar da ti to svojataš, pa da kažeš, ovo je moj privatluk. Ne, je to privatluka, bolam. Jer to je sad, znači, Allah je prvu riječ objavio čita. E sad gledaj, vidi pravde lahve. Kogod čita, on ide naprijed. Ko je sad naprijed? Ko? Oni koji vjeruju i koji ili oni što ne vjeruju. Pa oni što ne vjeruju, oni čitaju. Oni izučavaju, makar i sa šeitanom, oni su, ja, to je Božji zakon. Ko više zna, on se pita. To je Allahov zakon. Ne pitati više koliko klanjaš, nego ovdje bi reč ikre, učte. E sad mi se bojimo te ovog modernog znanja zato što ovo nije ime Boga. Nije sa bismirabike. Ovo znanje nije sa Allahom. Ovo je znanje bez Boga. Jer je Bog izbačen iz nauke i zato će nas ovo koštati. Ovo znanje će koštati čovječanstvo. Kojeg se mi sad bojimo. Mogli su to muslimani pire rati, ali se bojila Allaha. Svašta su oni znali. Iako su iskakali, ali i onda kad su prestali skroz se bojati, onda se znanje od muslimana da preuzeti. Znači sva ljepota, svoj srž znanja od muslimana uzeta. Srž, temelj znanja je Evropa uzela od muslimana. To će priznat neki neće, ne moraju. I od okrini, bar malo sam jedna, ajde da reknemo zbog ove noći. Ne, kao rekao, Allah je pravedan da neko sad dobije, kako mi rekli, dlaku. U nas je to pitalo se ovako, kare, dlakom se gubi i dlakom se dobiva. I ja se slažem. Dlakom. A šta je ta dlaka? To je nešto malo, kao što stoji, kare, možeš zbog jedne riječi otići u sred dženeta, a i u sred džehenema. Eto, jedna riječ, sad ti nešto rekneš sad protiv Kur'ana, ili kad je Safija, zapravo Iša rekla za Safiju da je kratka, niska. Znaš, ne mi niko rekao ti, ko kad su rekli tamo dole, mi je imao ovdje sve reći, nizim džamija. Pa za Burek Efendiju to je bio mozak. On je znao arapski, znao tako, nije ništa pisao čovjek. On je znao i ono na arapski, kako se u svijetu kaže, unutra onaj polen, ono, ne sam svijet, nego i to je znao. Tako je on bio arabista, to je bio toliki stručnjak, mozak. Ali bio nizak i sad otišao dole, kvaru dolu tešanj, dili otišao uvak kad je išao. I oni ga nisu tili takvog alima. Pa pitao šta je, što on? I on čudni. Pa eto kaže, nije nešto visoko, kao kratak, malo, ko može pijade, kad je na 7 jezika odbratio, on misli kakva ovo izvrata, došla ovo neki gurbet u gursus, razumiješ šta će on pričat, ali šta on zna, vidi ga kako je se smotuo, a on se obrati na 7 jezika i pita i na 7 jezika na koji želite jezik da govori. Tako je bio učen. A Burek Fendija tako stručan, a on je eto neće ga što je mala, onda rekne, on, to je stvarno rekao, malo je bezobrazno, ali rekao, nisam je ona stvar da se dižnem kad je kome čeif. To bez takviru. Mala, jer bi je spravo rekao. I, dobro je. Što sam ja ovo započeo? Diš ti kad ja skrenem, valja mene vratiti tam na džadu, valja doći na džadu, ponovo, onaj, čemu sam pričao za ide? Nisam. Ja nisi bio u toku nikako, ma ja nik nisi. Evo učenje. Znači, onaj ko više čita, on će znat više. I on će se slušati. To je jednostavno dunjaluško pravilo. E sad, da mi imamo, sahabi su se vremena tada i učili, i bavili se znanjem. I borili se, a bili praktičari. Zato su radili što su radili. Evo, to je, nek bude poruka, kadra je znanje. Jer pejgamber,
u onom vremenu, na Bedru, prva bitka, prvi put se susreću, organizovano se bori, imali zarobljenika, ne znam koliko, mušlika, i onda kaže, ko nema para, ne mere se otkupiti, nek nauči, ne znam, 10 muslimana da čita i piše, mora ići, slobodan je. Šta je to nauči 10 muslimana? Da radiš platu, ali 10 ljudi da nauči čitati. Pogledajte, Pejgamberi tada u takvoj teškoj situaciji nudi znanje čitanje. Da znaš pisati. To je da ti kaže da piše svojom desnicom da bolje zapamtiš. I prvo što je Bog stvorio u hadisu stoji, to je pouzdano, znam sigurno. Evelo ma halak Allah. Prvo što Allah stvorio je kalem, pero. I Allah je rekao, pero piši. Kaže, šta će piši? Piši sve što će biti. I gotovo, sve je zapisano. Kar je pera su se osušila. Hajde ti sad tumači sudbinu kada se pero već osušilo. Već je zapisano, gotovo. Šta ti sad kaže, kar je der, traži nešto. I ovo sam ti, ovo sam sad završim. Znači, dlaka je bila, došlo mi zbog ove, znači kadra. E, ta dlaka je čudna. Da dlakom, evo sad, recimo, kažeš jednu riječ, a Iša je rekla za Safiju da je kratka, kako su rekli Burek efendiji. A Pejgamberu kaže Safija, ona Iša, izgovorila se riječ koja kad bi u more pala, zatrovala bi. More, ne potok, ne rijeku. More bi zatrovala, sam rekla kratka. Šta mi sve reknimo? I sad znači, to je, jel to dlaka? Pa nije on, jest dlaka, jedna riječ, ali znaš koliko ta riječ ruši? Koliko ona ubija? Kad ti neko rekneš goljo, čoro, recimo tako nešto. Ubija. A možda i zbog jedne fine riječi zaradiš središnji džennet. Zavisi da se šprdaš sa vjerom ili se ozbiljno privati to. Nema igre. Tako da, evo kažu, ja sam to pričao, jedan je čovjek, u titnom vaktu u nas u džami nije bilo stolica. Sad imaju seće, moraš fino leći. Tamam, meni sve godi. A ja znam, ako bi neko tronažač donio, a da neko donese stolicu, a nema govora, počuo džami je praviti sad tu spavanje. To je tako bilo kod nas. Nema i tačka. I ako ko bio veliki invalid, ja znam jednog koji je godinama dolazio i prije rata, prije u Titovom vaktu, on bi pruži jednu nogu koju nije mogao savijati. Inako sjedni. Jednu savije, drugu pruži i tako bi klanju. Sidačke. Ali ne na stolicu. Ne na stoliću, ni na stolici. I jedan se sjetio tom jednom invalidu, ošao u urobnu kuću, kupimo ljepšu stolicu. Prvi put možda da bi koće u džami donešena stolica, da je u džami još je bila stolica. I kad je ovaj to vidio da je neko njemu stolicu kupio, pej, pazi stolicu. Ja znam ni što krila prije sa 4 noge, ni drvene bile. Sjećam se. Stolić, ja sam na stoliću vozu, okrenuo ga naopako i sednijem na njega i vozao se. Go pod bio u čista lami. Evo ja, pamtim kao dijete, ja sam se vozao na stoliću, guruo se rukama. Okrenuo naopako stolić i tako se vozao. Kažu da je nekoj ženi koja je imala frekvenciju, kao da ređuje vlija, rečeno da je Allah njega pred melekima pohvalio tog čovjeka što je sa dlakom tako velikom stvar činio. Sam stolicu kupio. Sad ti kažeš, jeste dlaka, ako hajde ti dođi do ove vake dlake, pa ovako radi. Sad misliš ti sad za Lejlet Kader da ćeš ti dlakom ufatiti naš, pa da ćeš ti zafrkat nešto. Ne da, ne, ti nisam služen, još ti to dobio. Treba zaslužiti, treba zaželiti, da se pojavi želja, pa da te Allah počasti da nekog, baš večeras možda i pomogneš. Da nekom dadneš, da bude baš ono na pravo mjesto. Ako ništa dotičeš u džamiju. To ti najbolje dadni u džamiju. To ima bolje od džamije. A i džamije neće otići za pivu, ni tam za haram. Otići opet u džamijske svrhe. Opet će otići za korist džamije. Pa što ima bolje nego pomaga džamije? Da tvoja para bude u tom fonu održavanja Allahove kući. Jer nema džamija svog budžeta, pa da je sad iz države plaćamo čišćenje, grijanje, čuvanje, ne znam, otkućavanje i tako dalje. Vodu, struju, nema, nije džamija, nisu na budžetu. Nego mi smo džamija. Da tako mi shvatamo i državu, da smo mi država, mi drugačije živjeli. A ja danas gledam, valo, treba nešto vremena da prođe. Gledam ja sad ulice Zenice. U
koliko je ovo sati, što sam ovo kupio? Ovo će iza. 18.33. A jesi iza. Gledam, fine ulice, čiste, nema, nigdje ni opšaka, isto da sam u Švicarskoj. Ali valjda tu malo treba vremena da, da sad, ja kontam, sad djeca kad tuda hodaju, vide da je čista. Nema opšaka, neće ni on bacati svašta. Jer se privikava na tu civilizaciju, na tu čistoću, jer vidi je svojim očima. Tako, i tamo kad ti dođeš i kad vidi je sve čisto, pa ne ide ti nako, nije bilo te Boga straja, jesi nekulturan. Onako ti nije sad baciš opšak da baciš nešto kad vidiš stvarno čisto. Ne, ne odgovara, ne priliči. Samo tvoje pojavete, tvojom mozgu to više, ne, ne, a kad vidiš ne ide sve onako zapušteno i ti onda sam dodaš. I ti baciš i šta ne sve baci, ne samo opšak, svašta. Znači mora doći na taj stepen svijesti i načina života da, da vidiš da, i onda će se djeca uklapati u taj stil, neće bacati po putu, znaš. Ali treba vremena za to, ne mere na silu, baš nego treba jedan standard, jedno nešto se pojavi među njima, da mi zavolimo cvijeće, da se ona koliko će tako sređe navlije, pa to je milina. A doskoro je bilo da Bog, sad smo to je smradi. I sad ima te kanalizacije još negdje neriješene, ali eto, to je zajednički problem naš. I ovdje završim sajetom. Kad je Omer napisao pismo jednom čovjek se propio, a oni ga mako ono veli, dio nam jaran, kaže, počeo pit. Opet kaže, pošao pit. Čudi me, Omer bi rekao, dovete vi njega meni da ja njega saslušam. A nije to rekao. Mogu reći, dovete ga da ga ja saslušam. Konoga kad je granom izdrišio, kad je mu nešto ne bilo jasno oko vjetrova, što raznosi, šta raznosi, kaže. Dad mi tu malo, kad je dublje, tumačimo. Hoć vam kada da ti ja tumačim, do Omera došao. Pa ga onom palnom granom drišio, udaro. Aj kada je malo tamo odmori, prispavaj pa ćemo se sutra opet vidjeti. Pa ga i sutra udaro. Kada je da ti postane jasno, znaš. On je njega udaro, kaže što mu drži kada bude jasno. Kada je treći dan došao, kaže Omere, sve mi je jasno, ako jezino hoćeš da me ubiješ, ubijem, ali nemoj me više udrati, sve mi je jasno, joj kako grana, sve dotira, ništa više njemu nije bilo, kao ajmo šta dublje, šta je dublje, volan, vjetrovi, raznose i šta je više. Evo ti sad dublje, kad ga on izrišio, jel, ovo, oni su rekli, jel ovom granom, palmenom granom, kada je Omere, sve mi je se sabralo, sve mi je jasno, nemoj me više udrati, jedino me ubij, nemoj me više udrati, boli, ako ćeš me ubiti, ubij me. Sve je se sleglo. Kako je jelova, palmena granat dotjera. Pa on ovaj, nije ovome to uradio. Nego napisao, ajde, sure, šura, gafiri dhembive kabili teubi šadidili kabidi taula ilaha illahu lehil masir, da je Allah onaj koji prima teubu gafir. Allah je gafir, zembe, za oprost grijeha. To smo već rekli da Allah voli da oprosti. I ne daj Bože, kad mi ne bi grešili, nas mi Allah sve sam poništio. Pošto što ti fura da si ti bezgriješan, bolam, voz. Nego Allah voli griješnike koji se kaju. Samo je poenta što se mi nećemo kajati. To je belaj. Ali oni žestoko kažnjava. Pa on me stavio do znanja, ej, ti piješ, najed Allah oprašta. Ali kažnjava. Njemu se sve vraća. A on je rekao, hajmo mi sad ovo, pa da njega Allah izliči. I on kada je pismo čitao, on je sve plakao. Jer su oni dovu njemu činili, a Omer ga fino pomenuo, najde Allah prašta i žestoko kažnjava, njemu se sve vraća i nikad više nije pio. Ali je njemu se u srce ulilo to, zato što je iskreno poslao to pismo. Nije s hujom, ono, što si ti praviš budala, što se ti opet propio, nema tebe ništa, neš ti nikad ni valjat, znaš, pesine, ovako, onako, mi njega osudili, gotovo je to. I on bi onda rekao, pa kad ne valjam, ne moram ni valjat, sad ću još gore pit. Znaš, a kad mu daš nade, pa ždove mu učiniš, pa mu se srce raznješ i raskopni, e to Allah daje. Eto, Ramazan nam prolazi, nema reprize i 27. noć prolazi. Jer ja se mi se radujemo i bajramo, a Ramazan se žali tek kad prođe. A dok se u Ramazanu, ipak se radujemo i bajramo. Znaš, makar što bi rekli. Nego kad prođe, onda se sjećaš onih sehura, teravija, sve ostane kao surum kad negdje odaš, pa ti bilo fino ili sa ženom koju voliš, ili sa dicom, sa unučadima, pa zavoliš na mjesta koju si hodao, sve postane dio tebe, jer to je ljubav. Ljubav je čudo. Ono kad iz zemlju voliš i sve ono kuda si to gledali, tvoje oči. E, tako i onda i Ramazan, i oni, ja, još uvijek iftari, teravija, večer, i na file, sehuri, mukabele, sve je drugačije. I ono sad ona želja da se ti malo i najdeš, jest. Hajde zajedno, bismillah. Bismillah!
Admir Rizvić. Barakallah, džazakallah. Hajde, katiren, taj imam baraka fi. Allah kabul osum, Allah ješvikum, bismillah rakikum. $100. A ti rekao, šta bi rekao? 5. A, znam da se zafrkavaš, ali sam čekao da rekneš da se zafrkavaš. Da Allah da namiri 100 puta više, 1000 puta više. Amin, arham, rahmin, ovoj noći, ovom danu, petku. Esselamu alaikum, akšam hajrullah i merhaba. Merhaba. I ja da se javim na kraju, jednom ste rekli, bitan je kraj, ne ljuti se, član 24, mjesec sam proncani prijatelj. Na kraju, kraj je najbitniji. Baš tako, kraj je najbitniji, odlično. Nihada Kadirić, selam, može li jedan dolaz za moju porucu, $10. Inna Allah mene sal klafa vela fija fiduna vela ahire, ja rab, ja ha, ja ka im rahmet, ka nas tegi izdala da svaki hari dobro i ovog osim, onog svijeta, ja rahmet, rahmet. Lejla Hašmi. O, Lejla. Barekala, jel 100 ili 50 da nije se Lejla zaletila? Lejla, nemoj, nemoj, polako. Barekala, džazakala, hajden katiren, tajbom, barekam, fiik. Pa poslala je 100 ili 50, ono, ona nije te nađe drugo, ali rekao sam joj ja da to ne radimo ovdje. $100, ono je poslala. Ja, znaš, nema računa, odbija nama puno. Tako da vi što pošaljete mi, tu se popolovi dok dođe do nas, iz tog gruda snijega. Najljepo je iz ruke u ruku, to je najbolja opcija trgovine po islamu. Najbolja trgovina ili partikanje, transfer, jeste iz ruke u ruku. Ovo ovako, live, to. A ovo sve drugo, dok dođe, dok svak sebi uzme proviziju, naš, tako dalje, to se smanji. Hajde. Šta će nas Allah prvo pitati na sudnjem danu? Dovo, da činimo da se ako uda. Ako može jedna dova za moju djecu. A ona ima djecu. Barakallah, se nadam, ja vam ću, ti si slobodna. Barakallah, jazakallah, hajden katiren, ja rab, ja haja, kajum, ja gafar, ja Allah, ja satar, ja vahav, ja zel djelala velikram, dani svaki hajri san, adi njeznoj dici. I još ko je sa njom, ako ima naš neko. Eldin Sjerčić. Barakallah. Selam Hafize. Aleikum salam. Selam aleikum, dragi Hafize iz hladne Norveške. Dobro, ja hladno tamo. Može li dova za moju sestru i roditelje, $50. Ja haja kajum, ja džabar, ja setar, ja behav, ja zel džalal u kram, da Allah da svaki hajram, ja ramram, ja njegov, njegov porod, sam, ja, a mođibe sa ilin. Zanimljivo mi rekao dolari, a Norveška. Pa ja sam tu malo, pa možda ima dolara. Možda je odabro valutu. Pa mora se na internetu odabrati valuta, jel? Pa ako nema one, naprimjer iz Bosne nekad ne izbacuje, pa moraš odabrati. Safet Bešlegić. A, Safetuna, naš jaran, Safet, gentleman. Ladies and gentlemen! Salam alaikum Hafiz, ako može dova da nam Allah ukabuli put, da bude zadovoljan s nama, $50. Allah men sun men nasar din, vahuzar men hazal al muslimin, vaktu bi siha, vassalame, val afija alejna, val muqimin, val muhadirin, val gaibin, fi berke ve behreke min ummetin Muhammedin ajma'in. Vassalamu al muslimin, alhamdulillah, rabbil alamin. Emina A, $10. Barakallah, Emina. Barakallah, jazakallah, hajden katira, taj imam baraka fik. Ne ljuti se, $5. Neću ljutiti, neću. Može li Hafiz pružiti? Ima, sad će, na mom videu, baš smo Fatihu učili, možeš evo pogledat na mom videu, do sad ne učiš, imamo dosta drugih pitanja, pa pogledaj na mom videu. Pogledaj, sinoć smo trenirali ime kamom, inako, tartilom, učenje Kurana ili Fatihe. Dergija, $20. Barakallah, kako porodica, da Allah pomogne i učvrsti, amin. Da li znate kako su meleci bili obavještavani, pak su kazali Allahu, zar da ti namjesnik na zemlji bude onaj ko će na njoj krv proljevati? Zanimljivo. Kako su meleke znali da je on to već... Ali on je rekao, Allah, va iskala, rabuke lil melajkati. Znači, Allah im je rekao, evo, dobro, ja to ne bi niznao da nisam pošao učiti. Va iskala, i rekao je Allah, lil melajkati, melek me, inni džailun fil ardi halife, pa ja ću činiti halifa na zemlji. Znači, Allah je obavijestio meleke. Onda su teko odgovarali. Eto kako su saznali. Jasmin Mujesira, $10. Jasmin Mujesira, jesam. Ramazanska hedija od srca. Allah kabulusum, Allah berakatusum, hajakallah. Allahume ješfikuma, bismillah rakikuma.
Duraković, selam, može li dovati za zdravlje mene, moje djece i unča, da ih dragi Allah okrije na pravi put, vaci. Ja, šafi, ja, hadi, dželna, dželalo, ja, zel, dželalo, el kram, čini svaki hajri i u putu u djecu i sačuvaj i zaštitam, ja, rahmi. Aba, abi, 20 Aba. Eura, selam iz Austrije. Barakala, džadakala, herin, imam jednog abetarka, Jasmin Ibrahimagić je dobio članstvo na dar. Barakala, herin, katiren, tajme, barakam, fi. Mina Šitković, 10 eura. Mina Šitković, barakala, džadakala, herin, katiren, o, Mina, e, Mina. Kako ibadeti ti tokom hajza? Fino, fino. Moraš zajedno uditi ovdje snaku. Nako, ne da klanjaš, nego nako. Viće, imat ćeš nagrade i znači zikri koliko hoćeš, učiš što hoćeš. I Kur'an, i zikrove, sam ne mreš klanjati i Kur'an u ruke uzeti. Kraj, ajmo dalje. Da li je u redu da učim elemtere kefe i da mislim na osobu koja mi je važna za posao ili da ja nije tim pa da učim? Pa najbolje kad bi ona tu bila, kad te ona treba nešto da odluči. Ona tada gubi moć, svoju nekakvu inicijativu, nego bude kako ti zamisliš. Da ti pomogne, tako, kad se neđi blizu nje i tu, pa ako se ona nešto pita, tada joj to uči. A vama za želje uči, hasbi Allah, recimo, kulhu vela ili puta, ako imaš neki želje, evo i večeras, recimo, moćna noć, moraš učiti, ili puta kulhu vela proći, ili hiljadu salavata proći, uzmi nešto za tu, ili hiljade stakvirula. Recimo, kad dođeš kući, ako ti je mrsko klenet, pa sjedi, uzmi, nagmi se ovako fino, pružni noge, i zikriš, dozvoljno i ležeći, ja tako zikrim. Ja se fino ono udalam im, fino se ono u horizontalu, ne baš toliko 100%, nego ovako malo. Znaš, ono, ko ona lilajke. I tako zikrim, toliko mi najlakše i najslađe. Da, teško kad sam vam leđa mi slaba, pa ne mene dugo izdržati. Znači, dozvoljeno. I eto, druć sebi nešto večeras, ili hiljadu salvata, ili hiljadu kulhu vela, ili hiljadu stakvirula, pa na nijeti šta ti treba. Eto, taj posao, zdravlje, bilo šta. Znači večer, bez prilika, ja. Lejla. Ona naša Lejla, jel ona što svaki dan da je ona ti Lejla, barekallah. Ona ti, Lejla, da ti kažem. Kaže, mene je jedan, efendija, da ti reknim. Kaže, nijem ti šta reći. Je bila fina, kaže, efendija. Da ti reknim, kaže, nijem ti šta reći. Kamila Kaljković, 10 eura. Kamila tun, sanijetun, barekallah, džazakallah, hajakallah, barekallah, fik. Allah da onak nadi sa svih strana. I kaže ovako, efendija, eto ti, i eto ti. Ovo je bila jaka, je salam, uživo. Ono kod reći, eto šta će, efendija, eto ti, i eto ti. Aydin Huskić, 33 eura, barek Allah, džazakala, harikatiren, tajman, barek. Možete malo objasniti, koji uslovi moraju biti ispunjeni da insan može spojiti namaz? Ja radim noćnu pa legnem spavati u 10, da li je u redu ako ja kada se naspava, na primjer, ušije spojim podnije kindiju? A po dani, jel kad leži, jel? Ja, pa ne bih rekao, ja tu ponašnjim jezima se ne mere, samo na hađu se spaja. A ovo po drugim jezima spaja se kada je se na putu i kad si u nekim neprilikama, ti si u dobrim prilikama sad, bolje i to nego recimo da ništa, da ne klanjaš. Recimo mogao bi ti podnije kindiju klanjati u 12 i onda spavati do ponoći, recimo, zavisi. A to kad bi imao uslove da sad ko, eto, kiša pada, ja sam jedan bio dole među ovim mđahidima, i Arapi, ovi svi, i ono, klanje smo podne, kao ugledamo kroz prvog, kada kiša pada, hajme kaže klanjati kindiju. Boga mi klanje smo i kindiju. Ni mene ne bi da mrsko da sad pametujem, oj dobro, rješili smo se kutarisali, znaš, onaj, kiša malo poče, pa hajme kaže da sastavimo i kindiju. Pa otruko, kako mogu, oni mogu, ja nešto svema praviti pametno. Mi se ne pravimo pametni, onda će nam godi. A znam da mi nije godilo, ja bih rekao, čekaj, šta je ovo? Otkud ovo sad? Ali oto, niko ovo moga stane puno i komentariše. Je li to ove brade izmišljaju, je li to šta je ovo? Pa zato što godi. Ovo se ne kritikuje, hajde. Dina Beširević, 60 eura. Ona ti, Dina, barek Allah. Allah namiri sa svih strana i 700 puta više. Eto, Dina. Merim Bečirović, 5 dolara, selam Hafize, može li dolazi za zdravlje, moje poroce i cijele fanje. Ja, Šafi, Đele, Đelalo, Jadel, Đelali, kramo ti koji liječiš, izliječi ovu porucu, sam Jarmer Rahmin. S 5 dolara, selam Hafize, tebi, tvojim ukućanima, alikum, salam, merhaba. Slušaj da vas Allah nagradi. Vajakum, barakallah.
je li bio bolji Hazreti Ebu Bekr ili Hazreti Alija, ili su tu negdje, nisam isti šija. Su oni, oni su isti, svi dženetlije, nema ko je bolji, samo su različite naravi. Znači, isto sad BMW, Mercedes, Toyota, ne znam, ja, da zavisi koju marku uzmaš. A samo, Ebu Bekr je bio ono, dobro iskren, ali je bio previše znan, Osman stidan, recimo, ali ja učen. E tako, znači, Omer strog, pravedan, znači, svi su oni imali, svi su oni bili pravedni, ali Omer je bio izričito posban po tome. Znači, svi su, isto svi penjkamberi su penjkamberi. Ali Muhammed al-Salam je najodobrani, ali su, nema razkala kad među penjkamberima, oni su svi odobrani. Svi su odobrani, ali je najodobrani Muhammed al-Salam. Evo, sada znate i to. Eto da ti kaže. I odmah da ti reknije. Mnemno je dobio članstvo na datu korisnika BSL. Barakallah, jazakallah, hajiren katiren tajban, barakam fiik. Amer Hajrić, $20, assalamu alaikum, Hafiz Aga. Hajiren katiren tajban, a, Hafiz beže, a, Omer beže. A, ljudi prije su begovi bili bolje nek današnji vladari. Pa u tom govori, to, begovi su kad se neko oženi, prvo on spavao s mladom, pa onda kad se ne bi drugi. To je bilo ludnica, ono šta je beg mogao. Beg je mogao raditi šta je tio, bio car. Aga, Aga i begovi. Zato su ovdje slali ovi, pa moramo malo sređivati sanje. Opasili se, Aga i begovi. A bilo je fini. Abdullah Paša ovdje svog sina kaznio za zinalka. 100 bićeva udario ili... Jest, jest kao momak je to uradio. 100 bićeva sazvao svu sav travni da vidi kako Paša kažnjava svoga sinca, jedinca, a ona je došla trudna i rekla, evo dokaza da je tvoj sin sa mnom zinalku činio. Kaj neka, neka, rešit ćemo. Irma Mujić. Barakallah, barakallah, hajna katiren, tajma barakam fiik. Mersiha Rakman, 27 sek, selam svima iz vladne Norveške. Barakam fiik. Pa što je to švedski, hladno? Švedski. Pa što je to, koliko to su dano u Švedskoj? Šta je, 27 minus? Sek, ja. Treba vidjeti tamo, treba vidjeti tamo. Koliko je to u Švedskoj hladno? Nije minus. U nas 26 stepeni ovdje. 26. Šta znači zikriti 100 ili 1000 puta stakfirullah? Pa je ako kad govoriš o 100 i 1000, to se spominje u Koranu. Nešto, 1000 ima neku vrijednost. I 100. Baš tako. A ne znam ti ja pravo reći. Ne znam, sam imao nešto, baš 1000, baš 100. I 7. Evo, znači ako tražiš me, što i koji su brojevi jaki? Broj 3, broj 7, 12, 100 i 1000. I 70. To su neke cifre, ako kroz 70, 70 hiljada, 100, 100 hiljada, hiljado, hiljada, milion, recimo sve tako. Broj 3, kad nešto 3 put, poti puta i nešto 7, 7 nebesa, 7 dana u sedmici, 7 puta se tavafi i tako onaj. 7 planeta. Nije 9, nego 7. Neki grad u Švedskoj. A? Neki grad u Švedskoj. Ajde, recimo, uzmi Gislaved. On je, to što je lako zapamti to. Mogao si Norčeping uzeti gore Visočije. 6 stepeni je trenutno. Pa ja sam, Gislaved je niže dole. Kiša. Pa ja, da uzmi gore Štokholm. Štokholm. On je gore, od Malmea do Štokholma, ima kol odavde do Malmea. Toliko je Štokholm daleko gore. 3 stepena. A ti viš da je gore što deni, pa ja tu još pohladno. Izeta N, $20, selam alaikum Hafize, može li jedna dova za moju djecu? Ja rabi, ja haja kajum bi rahmetka neste gis, ja rabi, molim te s tvojom milošću da pomogneš i da svak jer uvodi na policiju, ja rabi. Je, 3 eura. Barak Allah. Je, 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 li, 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 li. Sarajka, $10. No, Sarajko, ljepojko. Komšinice, djevojko, barekala džazakala henikatira. Amina, 12 eura, selam alaikum. Ramazanska hidija za Hafiza, da ga Allah nagradi što nam je ovaj lijepi mjesec Ramazan činio. Aj, fino je bilo, lijepo, i meni tebi, ja, nama. Je prenio svoje znanje. E, pa eto, ako ništa fino nam je bilo. Znaš, na kraju krajeva mi idemo na izlete u prirodu, što, da nam bude fino. Eto to, ženiš se, radiš, kuću, da imaš da ti bude fino. Pa živiš da ti bude fino, šta ako ti nije fino, šta ti vredi da imaš solitir? Šta ti vredi da radiš na parama, na zlato, kad ti nije fino? Hej, pa živiš. I sad ako pronađeš da ti je fino, pa nije bitno više kako je. Ja sad kažem, moj auto meni se ne sviđa nikako.
To je isto ružna žena, ali on, ja sam zadovoljan, meni godi, ne da godi, nego mi, hajde, eto to sad, fino mi, ne sekiram se sad sa pičonijom. Asmir, 50 eura, eselamu alikum, može li dova mojim roditeljima za hajirli putovanje i uspješno obavljanje ovogodišnjeg hađa, da vas Allah nagradi. Allah u Kabuli da olakša, da primi hađa ko Bog, da rabi jesire vlata, se rabi tembila hajira minja, hajre nasanin, da Allah olakša, a na uteža da završi sve sa hajrom minja. Hasija Mujkanović, 50 eura. Hasija! Bareka lađa zakalo, Hasija! Pokajnik, 10 eura. Barakallah, jazakallah, hayakallah. Allah kabulo smo, Allah berkatu sum. Allah da primi naše teube, da Allah primi naše kajanje i naše traženje oprosta. Da nas učini, Allah međal nam i ne teba bin. Ja rabu čini nas od pokajničkim robima tvojim. Allah međal nam i ne teba bin. Amin. Kako da osaburimo kada vidimo da muž nije skroz iskren? Ne znam, radi šta ti naleti, samo znaj sigurno kad god se ušutiš i imaš vremena da popraviš. Kad uradiš, ne, gotovo. Možeš ti popraviti, a više je to gotovo. Ako se sumnja da je osoba pod zapisom ili sihrom, a uči Kur'an sama sebe, a ne u tu svrhu, može li imati reakcija? Pa može, može. Može sad čovjek sam sebe ličiti. Može sa zikrom da džinima doguri da mora da napusti čovjeka. Da ne mogu više izdržati. Jer ti kad zikiriš, tvoja pljuvaka se postaje naučena. Čak ne bi pio vodi. Znači ti dok subhanaš, tvoja pljuvaka se nauči. Ti, evako, kad uviš kola uzubrabe, felek min šari ma halek, ve min šari gaske ni za vekva. Na veka prođe pa vidi, ako budiš moj reakcije, imaš u sebi sihra i džina. Evo, testiraj se. Zna, felek, stiže, znaš li tu zidu. Kola uzubrabe, felek min šari ma halek, ve min šari gaske ni za vekva, bi onda prođe. Što? Pa ako bude, to je nešto, ne godi džinima. I šta će biti? Pa imat ćeš reakciju. Bismillahirrahmanirrahim. Kula uzubi rabbil felek min šerri ma halek, min šerri gaskin iza vakab. Sad proždri. I? Ništa, ako nema ništa uredio. A šta treba biti? Pa treba mu da se podrigne, da se povraća, da ti kuđi reakciju za zrbze. A pošto ćeš povrao glavanku? Pa mora se povraća, to neće povraća pred iftar krv, što su ugovarali pingamber. Kada je rekao, hoće, moramo li tard, kada je prvo povraćati. Šta ćemo povraćati postele? Pa su krv povraćale. Evo sad, trenutno ima 2190 ljudi, neka svaka ovo proba, da ima čeliko imat reakciju, nek nam napiši. Jest. A ne znam, iskako ljudi broj pelet. Koliko neđe znam koliko je pelet. Hamzić, Lela, 12 eura. Baraka lađa, zakala, herin, katirin, tajem. Ja moram dole... Enis, 999, 12 eura. Moram meso odvuš dole ovo upečenje. Pa evo, ne daš mi završiti. Hajde. Otkačen od mozga, 10 km. Ej, blago tebi, ej, ljepoto, ljepoto. Dođi malo da se vidimo. Ovo, to je ljepota, blago tebi. Valja se otkačiti, ne mreš ti se negdje otkačiti. Kar je neko bježi u žene, ali ona mreš nešto od njeni pobić, kar je, aj ti pobić, ne mreš na to otjerat. A neki opet same bježi, neki. A neki od neki ne mreš ti pobić. Otkačen od mozga, jer sam rekao, jesam. Pa blago njemu, ej, ljepote. Selam, alaikum za Havza i Puruz, šela ako će na hedjera se počastiti za Bajra, može li dolaze sve bolesni? Allah meš mi mardana, ja šafi, čele džela fejda meritu. Fahuva je švin, fahuva je švin, fahuva je švin. Rabi šrahli sadri vesirli emri. Allahume afini, fi bedani. La ilahi la ente, subhaneke, inna kunna mine dhali, minu ante rahmu rahmi, da Allah ulakša. Izliječi sve bolesne i ulakša sudbinu koja je zapisana. Zahid Bekriš, 10 eura, assalamu alaikum. Barakallah. Barakallahu hayran katiran tajban barakan fik. Emin Džanko, 10 km. Selam alaikum, dragi Havze, da li može dova za mene i moju poruzu, sa Lađalešanu nagradu, podrška iz Brezi. Barakallah, ja, hajja, kajum, bi rahmetke, nestagite, azal, džalavu, ekram, ja, Allah, nesal, kalape, valapi, epidune, vel, ahire, ja, rabbi, tako ti tvoje milosti, podar nam zaštitu i ovoj poruci, i ozdravljenje, i oprost, i na dunjalku nehirat, za ovu poruci, sam, ja, rabbi, rahim. Magi Sokolović, 65 sek. Barakallah, jazakallah, khairan katiran, tajban barakan fik. Sanija Kukalj, 200 sek. Selam Hafizu, njegovoj predivnoj poruci, može li dova za moju porucu? Allahu nasal kalafa vel afija fi duna vel ahire, ya hadi, ya jabari, ya kahari, ya vahab.
dadim svaki hajr ovoj porodici, amin, ja rahim, rahimin. Sanija, Kukalj, sam to rekao? Nisi Sanija, ima Saima i Sanija. To nisu izvježi žene. Selam Havz, njegove prednje porodice, može li dolazi za moj porod? Ja rabi, nak firli, veli vali, dege, veli mu'mini, nema komu ne sabo prosti, dadim svaki hajr ovoj porodici svim vjernicima. Amin, ja rahim, rahimin. Amina, 12 eura. Barakallah, Sanija i Samija i Saima su sve tri različite žene. Barakallah, džadakallah. Mirela Milkunić, 5 eura. Barakallah, džadakallah, hajden katirin, tajman, barakam, fik. Amri Hali, 2 eura, selam aleikum, može li dovat za moju djecu? Jarabi, ja, kavi, džele, džalalo, ko ti koji si moćan i snažan, sad će zaštiti ovu djecom, jarabi, rahmin. Emina A, 10 dolara. Ovo je Emina A, bareke la, hajake la, džezake la. Senči, Senči, 12 eura, da vas Allah nagradi za ovo uživo druženje, selam za porod Čelaković, ako može, dovada mi Allah podari potomka. Potomstvo, rabi džalnima, kima salati vam izurijeti, rabi na vatakabel dua, rabi na habelan mene salihin, džarbićin od naši njevi potomstvo dobro koje će ti biti zadovoljan. Amin, jarham, rahimin, koje će biti pokorno tebi. Mirela Milkunić, 5 eura, može li dovat za moje tri čerke i mene? Više puta. Ja šafi, ja hadi, ja vehab, ja kahar, ja zel džalal velikram. Dadni svaki hajra u ovoj poruce posljednim čerkama da i dženetu zajedno s njima sastaviš. Jer Pengamber garantuje ko odgoji tri čerke, bit će sa njim zajedno dženetu. Direktno s Pengamberom. Pa i dvi, pa i jednu. Jer čerka je važnija od sina. Žena je važnija odgoj od čovjeka. Čovjek je vani, žena odgaja. Ona nosa dijete, ona od nje zavisi. No, 10-5 dolara. Baraka lađa, zaka lo, hajren katiren, tajma, baraka pijik. John, 6 eura, selam aleikum. John. Havze, tvoj savjet je napola uspio, ako uspije do kraja, reći ti o čemu se radi, baš si legenda. A nešto, šta je dopola, da me Allah pomogli? Nešto je dopola uspjelo. A nešto, aha, aha. Pa čuješ, nemoj nazad, ako priplivaš pola rijeke, isto ti se mora upatiti, znaš, idim do kraja, pa najda ti budete, Allah providi, evo. Evo, ja činim dovo, uči u ovoj posebnoj noći, u ovom posebnom danu, molim Allaha, ja ka vi, onoga koji je najjači da ti da snage. To je tu. Hajde mi oprosti Jarab jednom samo. Znaš tu? Znaš tu? Oprosti Jarab grijehe imane i pravim putem okreni mene. Tebe vjerujem, tebi robujem, u te se uzdam na danju sudnjem. Allahu Allah, Allah, tebe vjerujem, tebi robujem, u te se uzdam na danu sudnjem. Crn od grijeha i jako sam ja, veća od sržbe, milost je tvoja. Allah, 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 Allah. Nisam
znam, iste melodije u tebe, ta skoro... Da drugi glas, da dvojni laju. Znaš kako laj ide? Daj probam, slušaj. Ovako ti ideš. Slušaj ovo. Oprosti to, to je, to je Arab, gdje ima me i pravim putem, okreni mene. E, to je to. Vidiš, a ja idem više kao Muzaferija. A ti ideš kao Muzaferija, znam. To Muzaferija, tako će vam moja sestra uči ovako kako su sad pokušao. Super, super, ispada opet. E, salam aleikum, dobro, idemo.